na Chrystota. Carica je Jelena, u svetu zemlju otišla, na Golgoti krsta tri, kako pravi poznati, al se čudo javilo, Hristo krst objavilo, al se čudo javilo, Hristo krst objavilo, tu prolazi povorka, nose mrtva čoveka, prinošaku krstove, i jedan ga ožive, al se čudo javilo, Hristo krst objavilo, al se čudo javilo, Hristo krst objavilo, jedna žena bolesna, u Boga se nadala, Božja moć je dotakne, da zdrava ona postane, al se čudo javilo, Hristo krst objavilo, al se čudo javilo, Hristo krst objavilo, Hristo krst objavilo.